Dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću da vam pokažem koliko je ova Hisense klima potrošila u periodu januar i februar 2026. godine, s obzirom da klima nije gašena. Kao što sam rekao, ja klimu naštelujem i više ne gasim. Klima je naštelovana na 25 stepeni. Ovo je trenutno stavljena brzina ventilatora na low, jer je već ovih dana počelo da bude mnogo toplo. Obično to meni stoji na automatski mod i ova krilca su na swingu da radi gore dole. Uglavnom, to ste već vidjeli, to već znate. Sada ću da vam pokažem koliko je klima potrošila u periodu januar i februar 2026. godine. Ovo dole sam već prikazao u prošlom videu, sami znate, u oktobru, novembru i decembru to smo već prošli, s tim što u decembru snimao sam isto pred kraj, ostalo je jedno par dana, tu je malo temperatura počela da pada, tako da je konačni učinak za decembar 364,6 kW. Što se tiče januara, to je bio najhladniji mesec, to znate i svi, tako da u januaru je potrošnja malo veća, ona je izašla na 461,81 kW, što je opet ok s obzirom na kvadraturu mog stana, ali je za nekih 100 kW više nego u decembru. I sad ovaj februar je završio, evo sad je 26. i ostalo su još 2 dana, s tim da vidite i sami na prognozi da su to temperature već iznad 10 stepeni, tako da će to vrlo mala promjena da bude, možda će da potroši nekih još 10-15 kW za tih 2 dana, tako da možemo da sumiramo da je neki konačni obračun za februar na nekih 200, da kažemo i 90 kW, što je za februar dobro, s obzirom da je februar malo inače topliji nego prethodni februar i prošlih godina, a januar je bio hladniji. Tako da idemo sad lepo po danima da vidimo kako je bilo potrošnje u januaru. Kad ja to vratim sad, kao što vidite na ovu grafiku, 1. januar je završio sa 20,47 kW. 2. januar je bio na 13,15 kW. 3. januar je bio na 11,81 kW. 4. januar 12,98 kW. 5. januar 14 kW. 6. januar 14,39 kW. 7. januar 16,56 kW. 8. januar je već na nekih 19,36 kW. 9. januar 17,89. 10. januar 18,29. 11. januar 20,82. 12. januar 20. 13. januar 19,17 kW. 14. januar 14,47. 15. januar 11,85. 16. januar 11,78. 17. januar 15,64. 18. januar 18,28. 19. januar 19,69. 20. januar 19,84. 21. januar 18,04. 22. januar 18,70. 23. januar 16,14. 24. januar 13,85. 25. januar 10,17. 26. januar 9,59. 27. januar 10,95. 28. januar 11,30. 29. januar 8,70. 30. januar 9,20 i 31. januar 8,94. Kao što vidite, sad pred kraj mjeseca polako počne da pada temperatura, jer je normalno ide malo toplije. Taj udarni talas hladnoći je bio negde u srednjem delu januara, što se već odrazilo i vidite sami da su tu bile potrošnje već u prosjeku po 20 kW, što je možda nekih 0,8 kW na sat, 0,9. Tako da je to što se tiče januara. Sad idemo da vidimo kako je prošao februar.
1. februar 13.17, 2. februar 16.65, 3. februar 14.50, 4. februar 11.67, 5. februar 11.12, 6. februar 9.42, 7. februar 8.33, 8. februar 7.67, 9. februar 9.59, 10. februar 13.48, 11. februar 9.27, 12. februar 7.92, 13. februar 9.06, 14. februar 8.07, 15. februar 8.23, 16. februar 10.65, 17. februar 11.04, 18. februar 12.63, 19. februar 11.62, 20. februar 9.91, 21. februar 14.01, 22. februar 13.57, 23. februar 10.71, 24. februar 10.34, 25. februar 8.71 i 26. februar trenutno ovaj dan danas, on je trenutno na 2.38 kW, ali mislim da sigurno neće preći ovu jučerašnju cifru do 71, pošto je danas još toplije i tek idu u narednom periodu temperature preko 10 stepeni spoljne, tako da sigurno neće da bude potrošnja velika još ovih 2 dana u februaru, tako da prosek može lako da se zaključi, sigurno neće da pređe 290 kW, možda će da bude na neki 285. Tako da eto, ako pogledate ukupnu potrošnju, januar kao najhladniji mesec bio je najgori, ali opet to nije velika potrošnja, od 462 da kažemo kW, to je na dnevnoj bazi prosek nekih 15 kW, što je za veličinu mog stana i za ovu Hisense 12 klimu sasvim očekivana i da kažem i čak minimalna potrošnja, pošto ja i mnogi ne veruju, ali moj stan ima pasivno grejanje od drugih komšija, tako da meni ne treba mnogo energije za zagrevanje stana. Sve u svemu, kad saberemo sve ove cifre od kad sam počeo da se grejem, recimo oktobar, novembar, decembar, januar i februar, to mu dođe na nekih, ovo je 600, 733, 34, 1098, 9, neka bude 1100 i ovdje imamo još 320, znači od nekih 1420 grubo kilovata mi je skoro cela grejna sezona prošla. To je po meni dobra iskorišćenost ove klime prema mom prostoru i stvarno ne mogu da kažem da je to sa mnogo energije za maltene celu sezonu od 5 meseci grejanja. Tako da to je to u ovom videu, vi vaše iskustvo podelite u komentarima, pa ćemo u sledećim videima da testiramo i neke druge uređaje kad budem zamenio ovu klimu i postavio još bolju klimu u ovom stanu. Taman u sledećoj sezoni idemo prvo hlađenje, pa posle toga grejanje i da vidimo da li se isplati prelazak na neke još kvalitetnije uređaje u odnosu na ove klasične, da kažemo, Kineze.